Opet smo u programu Uživo, poštovani gledalci, čuli ste Schmidta. Ne znam kako vam je izgledao, u studiju ovdje bio je to i dojam energetski, bio je relaksiran, opušten, prilično samouvjeren. Nenade Stevandić nas čeka u Banja Luci, prije razgovora, intervjua uživo s njim i komentara ovog intervjua i šta će biti sutra ili od danas ili od sutra. Pred početak emisije iz Beograda, nakon sastanka sa Vučićem, oglasio se konačni Dodik. Sve što ima reći, kazat će sutra u direktnom prijenosu, tako je rekao. Večeras je bio u prvoj reakciji blag u odnosu na samoga sebe. Jeli, sad će to neko komentaricati, garantno je Vučić preporučio da u Beogradu bude blag, a sutra u Banja Luci, ko zna kakav. Samo djelimični pokušaj Evrope da se izvuče iz ovog gliba apsolutno može da proizvede prestanak evropskog puta, ali to su oni izabrali i sada mogu to da rješavaju sa ovim Kristijanom Schmidtom. Sve je to licemjerno, ali u svakom slučaju ono što ćemo mi raditi i kako i šta mislimo o nametanjima mogu svi zajedno da gledaju sutra u direktnom prijenosu.